Neizostavan dio modernih automobila je sistem za klimatizaciju. Zahvaljujući njemu se hladi, ali i zagrijava kabinski prostor. Budući da je ovaj sistem direktno vezan za spoljašnjost, odakle uzima zrak, koji nakon tretmana plasira u kabinu, tokom godine, a naročito tokom zimskog perioda, podložan je prljanju i taloženju raznih mikroorganizama na stjenke sistema i filtere. Da ovakva pojava ne bi izazvala zdravstvene poteškoće putnicima u automobilu, neophodno je blagovremeno i redovno čistiti dijelove sistema za klimatizaciju. Najizloženiji dijelovi sistema nečistoćama su filteri klime ili filteri kabine ili polen filteri, kako ih ko zove, jer su zapravo filteri barijera nečistoćama da prodru dublje u vozilo. Veoma česta pojava je da upravo zbog filtera sistem ne radi ispravno ili da nema dovoljno snage za adekvatno hlađenje kabinskog prostora. Čak fizičke nečistoće mogu doprijeti do filtera i smanjiti zapreminu zraka koja se pušta kroz filter prema kabini. U tom slučaju i drugi dijelovi sistema trpe veće opterećenje te su podložni i kvarovima. Stoga je prvo i osnovno redovno mijenjati filtere klime. Postoji mnogo videa kako to uraditi sam. Proces je zaista jednostavan, ali preporuka struke je da se ipak zamjena filtera povjeri stručnom osoblju i da se radi u skladu sa servisnim intervalima. Najbolje bi bilo u proljeće nakon prljavog zimskog perioda. Sistem za klimatizaciju u vozilu je prilično složen i sadrži mnogo pokretnih i nepokretnih dijelova. Dovoljno je da samo jedan od tih dijelova ne radi ispravno, da sistem za klimatizaciju prestani raditi uopće. Zbog toga se savjetuje da se redovno provjerava i stanje kompresora, klima uređaja, na kojem je najveće opterećenje zbog činjenice da je kompresor taj koji je vezan za motor vozila i koji sa motora crpi snagu za pokretanje sistema klimatizacije. Sile koje vladaju u tom odnosu, motor-kompresor, mogu dovesti do trošenja pojedinih dijelova, kao što je kvačelo kompresora klime koje prenosi rotacione kretnje motora na sam kompresor. Kvačelo klime je potrošni materijal, pa ne treba da čudi ili brine njegov kvar. Specijalizovani servisi vrlo lako i brzo otklanjaju ove probleme, a popravak ne zadaje glavobolje u financijskom smislu. Takozvano punjenje klime još je jedan bitan način održavanja ispravnosti sistema klimatizacije. Kod klima uređaja za hlađenje zraka se koriste posebni hemijski spojevi poput freona, azota ili nekih sličnih supstanci. Kada se potroše, sistem za klimatizaciju gubi kapacitet hlađenja, pa je ove spojeve neophodno dopuniti u sistemu. Kod klima uređaja za hlađenje zraka se koriste posebni hemijski spojevi poput freona, amonijaka ili nekih sličnih supstanci. Kada se potroše, sistem za klimatizaciju gubi kapacitet hlađenja, pa je ove spojeve neophodno dopuniti u sistemu. Kontrola nivoa ovih spojeva se preporučuje na godišnjem nivou, a ovu radnju prepustite stručnjacima jer će oni na adekvatan način provjeriti količinu preostalih supstanci i uz pomoć specijalnih alata nadomjestiti količinu koja nedostaje.